Predsjednik Rusije Vladimir Putin govorio je o situaciji u Kursku, ali i u Donjecku. Rusija će se obračunati sa ukrajinskim banditima u Kurskoj oblasti koji su pokušavali da destabilizuju situaciju u pograničnoj oblasti, rekao je Putin. Osvrćući se na situaciju u Kurskoj oblasti, on je ovu provokaciju nazvao pokušajem da se zaustavi ruska ofanziva u Donbasu. To nije bilo moguće uraditi, rekao je ruski lider. Ukrajinska provokacija u Kursku nije zaustavila napredovanje ruske vojske u Donjecku, izjavio je danas ruski predsjednik Vladimir Putin, istakavši da Rusija u regionu Donjecka napreduje izuzetno brzo. Sada ne govorimo o pomeranju za 200 ili 300 metara napred, već govorimo o kvadratnim kilometrima, istakao je Putin i dodao da ruske oružane snage u dugu nisu imali ovakav tempo ofanzive u Donbasu, prenose RIA Novosti. Ruski predsjednik istakao i da Moskva ne može da dozvoli da se u blizini zemlje stvara neprijateljska struktura koja protiv nje kuje agresivne planove i stalno pokušava da destabilizuje Rusiju. Tokom posjete ruskom regionu Tuva, Putin je danas također izjavio da sadašnje ukrajinske vlasti nisu zainteresovane za okončanje neprijateljstva jer, kako je naveo, nisu spremne za održavanje predsjedničkih izbora. Ukoliko borbe prestanu, ukrajinske vlasti će morati da ukinu vanredno stanje, a posle ukidanja vanrednog stanja treba odmah tražiti predsjedničke izbore. Aktualne vlasti očigledno nisu spremne za to jer imaju male šanse da budu ponovo izabrane i zato nisu zainteresovani da prekinu borbe. Zato su izveli provokaciju u Kurskoj oblasti, a pre toga su pokušali da izvrše istu provokaciju u Belgorodskoj oblasti, zaključio je Putin. Prema izveštaju Ministarstva odbrane Ruske federacije o stanju na frontu u Ukrajini, oružane snage Ukrajine su u poslednjih 24 sata pretrpele žestoke gubitke od preko 1500 mrtvih boraca. Naime, samo u zoni odgovornosti grupe Jug likvidirano je preko 500 boraca, ali i druge grupe trupa armije Ruske federacije su prijavile gotovo identične cifre. Tako je Zapad prijavio 430 ubijenih Ukrajinaca, dok je grupa Centar prijavila 475 likvidiranih boraca oružanih snaga Ukrajine. Vostok je zabeležio preko 110, dok su grupe Dnjepar i Sever imale oko 80 likvidiranih pripadnika oružanih snaga Ukrajine. Prijavljen je i veliki broj uništenih jedinica borbene tehnike oružanih snaga Ukrajine. Podsjećamo, obe zaraćene strane slede vojnu doktrinu po kojoj objavljuju broj nastradalih suprotne strane, retko se izjašnjavaju o procenama i broju nastradalih u svojim redovima. Norveški politikolog Glenn Dizen upozorio je rukovodstvo NATO-a da podržavajući invaziju ukrajinskih oružanih snaga na oblast Kursk, alijansa izaziva katastrofu. Dok kršimo neformalna pravila proksi ratova podržavajući invaziju na rusku teritoriju, treba da se zapitamo da će se situacija jednog dana promeniti. Naša navodna moralna pravednost nas zaslepljuje pred katastrofom koju dozivamo, napisao je Dizen na mreži X. Ovako je prokomentarisao reči generalnog sekretara NATO Jensa Stoltenberga da je napad ukrajinske vojske na region Kursk legalna stvar. Prvi zamenik stalnog predstavnika Rusije u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, Dimitri Poljanski, izrazio je mišljenje da su zapadne zemlje duboko ušle u avanturu Volodomira Zelenskog u Kurskoj oblasti. U intervju Takeru Carlsonu, Jeffrey Sachs je naglasio da avantura invazije na Kursku oblast Kijevu nije dala ništa u vojnom smislu, a u stvarnosti su ukrajinski poslovi veoma loši. Očajnički nedostaju ljudi, a Rusija samo pojačava tempo svoje ofanzive. Ukrajina gubi od 1000 do 2000 ljudi dnevno, jer Zapad ne želi da preduzme odgovornost da osigura da se ovo završi, rekao je Jeffrey Sachs. Prema Sachsu, odgovornost za početak sukoba leži na Sjedinjenim američkim državama. Predsjednik Biden je delovao u skladu sa tradicionalnom američkom politikom i pokušao da promoviše NATO na istoku, kao i njegovi prethodnici. Ovakav pristup je trebalo da dovede do pada Rusije, ali je na kraju Ukrajina uništena. Ekonomista je naglasio da SAD radi na autopilotu, a da bi se situacija rešila, zemlji je potreban novi predsjednik koji će preispitati sve doktrine spoljne politike. Podsjetimo, ukrajinske oružane snage su 6. avgusta napale ruski položaj kod Nikolajeva Darija i Olešnje u Kurskoj oblasti. Jedan od glavnih napada militanata pogodio je centar Sudže. Istražni komitet Ruske federacije otvorio je krivični postupak po nekoliko člana, uključujući terorizam i ubistvo.
Ruske trupe započele su napad na grad Ugledar u Donjeckoj narodnoj republici, saopštili su pripadnici 155. odvojene gardijske brigade Marinaca. Prema preliminarnim podacima, ruske snage aktivno napadaju neprijateljske položaje uz artiljerijsku i vazdušnu podršku. Osim toga, postoji informacija da su se ukrajinske trupe već delimično povukle sa nekih utvrđenja. Ranije saopšteno da su prethodnog dana položaj ukrajinskih militanata u Ugledaru počeli da budu izloženi nenormalno snažnim raketnim i bombaškim udarima. Aktivna vojna dejstva na Ugledaru nastavljena su prvi put u poslednje dve godine. Kako je poznato, navodno su borci oružanih snaga Ukrajine počeli da se prebacuju u Selidovo, tako da nisu mogli da drže odbranu grada. Informacija o početku juriša se širi i ukrajinskim telegram kanalima. Penzionisani pukovnik, vojni ekspert, šef katedre za političku analizu i društveno-psihološke procese Ruskog ekonomskog univerziteta Plehanov Andrej Koškin je u razgovoru za lenta.ru komentarišući informacije o početku napada govorio o značaju bitke za Ugledar. Ugledar je jedan od stubova odbrane oružnih snaga Ukrajine, pod kojim moramo dosta uspešno delovati kako bismo značajno presekli logističke rute i slobodno otvorili put ka zapadu. Ovo sada radimo jer smo u prednosti, čak i na toj strani to priznaju, rekao je Koškin. Ruske kopnene snage ubrzale su napredovanje ka istočnom ukrajinskom gradu Pokrovsku, ocenjuje britanska vojna obaveštajna služba. Napredovanje ruskih snaga posebno je primetno u poslednjih 7 dana, ocenjuju Britanci. Ruske kopnene snage u krugu od 10 km od ivice grada. Brzina napredovanja će verovatno usporiti kako ruske kopnene snage budu ulazile u naseljena područja Pokrovska, navodi se u izveštaju. Britanska obaveštajna služba podsjeća da Pokrovsk služi kao ključno logističko čvorište za Donjecku oblast i ako se zauzme, verovatno će produžiti i skrenuti postojeće ukrajinske linije snabdevanja. Ovo će verovatno otežati ukrajinskim oružanim snagama da brzo snabdevaju i manevrišu resursima do nekoliko ključnih uporišta između Časovog jara i Ugledara, dodaje se u saopštenju. Operativni tempo vojnih aktivnosti ostaje nizak na svim drugim linijama fronta u istočnoj i južnoj Ukrajini bez značajnih promjena u teritorijalnoj kontroli, zaključuju Britanci. Na društvenim mrežama pojavila se mapa napredovanja ruskih snaga u julu na području Donjecke narodne republike u Ukrajini. Mapa prati ofanzivu ruskih snaga iz pravca Avdejevke prema Pokrovsku. Ruska vojska je krajem prošle nedelje objavila da je zauzela selo Konstantinovka na istoku Ukrajine. Selo se nalazi na 47 km jugoistočno od strateški važnog ukrajinskog grada Pokrovska, kojeg zovu i kapijom Donbasa. Ruske kopnene snage ubrzale su napredovanje ka istočnom ukrajinskom gradu Pokrovsku, ocenjuje britanska vojna obaveštajna služba. Napredovanje ruskih snaga posebno je primetno u posljednjih 7 dana, ocenjuju Britanci. Ovu interaktivnu mapu možete pogledati na linku u opisu ovog videa na našoj Facebook stranici. Također nemojte zaboraviti da zapratite i našu Facebook stranicu gdje skoro svakodnevno objavljujemo materijale sa rusko-ukrajinskog fronta koje nismo u mogućnosti da objavljujemo na našem YouTube kanalu. Ruske snage nastavljaju napredovanje na Toretskom pravcu. Posle zauzimanja sela Pivnično je, to je Kirovo, ruske jedinice su, nadovezujući se na uspeh na ovom delu fronta, zauzele selo Družba. Ranije su počeli da stižu izveštaji da su čim je Ukrajina izgubila kontrolu nad Pivnično je, predgrađe Torecka, ostaci njenih jedinica koji su ostali u Družbi počeli hitno da napuštaju ovo selo. Šta više, povlačenje se odvijalo pod jakom vatrom ruskih snaga. Tako su gubitkom Družbe ukrajinske snage izgubile kontrolu nad svim istočnim predgrađima Torecka. Ruske trupe, nadovezujući se na svoj uspjeh, obuhvataju u Torecku garnizon oruženih snaga Ukrajine iz nekoliko pravaca, uključujući južni i severni. S tim u vezi, ukrajinski vojni eksperti pišu da sa daljim napredovanjem ruske vojske na bokovima Toreck zajedno sa tamo smeštenim jedinicama oruženih snaga Ukrajine može završiti barem u poluokruženju koje će se smanjivati. Također se ne sme ignorisati da se ruske trupe već bore u gradu Torecka. A gubitak kontrole ukrajinskih snaga nad Družbom ukazuje da su u ovom trenutku ukrajinske trupe na ovom pravcu izgubile sposobnost protiv napada. Rusija i Ukrajina su 2022. godine mogle relativno lako da se dogovore o miru na pregovorima u Istanbulu, ali se sada situacija zakomplikovala, istakao je Lavrov. U svakom slučaju, pitanje statusa ruskih teritorija se ne postavlja.
Rusija neće pregovarati o statusu svojih teritorija, rekao je ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov u intervju za TV kanal Russia Today. Lavrov je prokomentarisao napad ukrajinskih oružanih snaga na oblast Kursk. On je podsjetio da je ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski među ciljevima ofanzive nazvao dopunjavanje fonda za razmjenu. O čemu politikolozi sada raspravljaju i šta čak i Zelenski kaže, ponekad prema Freudu on daje priznanja. On je rekao da će to biti neophodno za naknadne razmjene. Uzet ću zarobljenike i zarobiti kvadratne kilometre. Baš tako prostodušan i naivan. O našoj teritoriji ne razgovaramo ni sa kim, rekao je Lavrov. Ministar spoljnih poslova je podsjetio na stav predsjednika Vladimira Putina, koji je istakao da Rusija ne isključuje pregovore, ali oni koji im se protive moraju da razumeju. Što se duže odugovlači, bit će teže postići dogovor. Tako je tokom pregovora u Istanbulu 2022. godine bilo lako dogovoriti se. U poređenju sa sadašnjom situacijom, siguran je Lavrov. Spremni smo da rešimo situaciju na osnovu realnosti, realnosti na zemlji, realnosti Ustavu Ruske federacije, koji jasno kažu da pored Krima sada imamo još 4 nova subjekta federacije, rekao je Lavrov. Drugi fundamentalni uslov je odbijanje Kijeva da uđe u NATO. Uslovi za mirovne pregovore koje je Vladimir Putin objavio 14. juna, uključujući pristanak Kijeva na neutralan vanblokovski i beznuklearni status, fiksiranje statusa DNR, LNR, Zaporoške i Hersonske oblasti kao subjekata Rusije. Osim toga, sankcije Rusiji moraju biti ukinute. Kijev je ove uslove nazvao ultimatumom. Moskva za uzvrat odbacuje uslove Ukrajine koji uključuju povlačenje ruskih trupa, kontrolu radijacione i nuklearne bezbednosti itd. Ukrajina čeka odobrenje SAD-a za udare na Rusiju nakon što je predala listu meta. Kijev se nada da će Washington dati dozvolu za udare američkim dalekometnim oružjem na rusku teritoriju. To je izjavio ukrajinski ministar odbrane Rustem Umerov u intervju za CNN. Objasnili smo koje su nam sposobnosti potrebne. Nadam se da smo saslušani, rekao je on. Washington, dodao je šef ukrajinskog odjeljenja za odbranu, još uvijek nije doneo odluku o ukidanju zabrane udara američkog oružja na rusku teritoriju. Umerov je rekao i da je Ukrajina dostavila Sjedinjenim američkim državama spisak ciljeva u Ruskoj federaciji za moguće udare. Podsjetimo, sredinom jula, Pentagon je saopštio da SAD ne dozvoljavaju Kijevu da koristi američke operativne taktičke rakete ATAK-MS za udare duboko u Rusiju, ali je dodao da bi taj stav mogao da se promeni. Kasnije su mediji objavili da ukrajinske vlasti pokušavaju da izvrše pritisak na Sjedinjene američke države da se ova zabrana ukine. Istovremeno Kreml smatra da oružene snage Ukrajine već nanose udare zapadnim dalekometnim oružjem na rusku teritoriju, pošto su oblasti LNR, DNR, Herson i Zaporožje u sastavu Ruske federacije, a napumpavanje Ukrajine oružjem sa zapada ne doprinosi pregovorima. Zvaničnik ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova je za uzvrat izjavila da su SAD već spremne da dozvole kijevskim vlastima da koriste zapadno oružje za udar na rusku teritoriju.